Postojeća magistralna cesta Tuzla-Sarajevo izložena je velikom prometnom opterećenju te svojim trenutnim tehničkim elementima ne pruža uslove za kvalitetan i efikasan promet vozila. Poseban problem je pitanje sigurnosti učesnika u prometu u novom pravcu, jer zbog velikog broja vozila i značajne naseljenosti često dolazi do zastoja i nezgoda. Trenutno javno preduzeće Ceste Federacije provode aktivnosti na lotu 2 dužine 5,7 km i u ovom trenutku oni rade evaluaciju pristiglih ponuda za odabir izvođača radova na toj dionici. Kada se završi evaluacija, onda će se ići na aukciju, tako da ćemo u konačnici saznati krajnji rezultat, odnosno cijenu koliko će koštati ova poddionica. Tri pristigle ponude za izbor najpovoljnijeg izvođača radova za lot 2 izgradnja obilaznice Živinica u dužini oko 5 km iznose više od 40 miliona maraka, a to je iznos potreban za realizaciju ove faze. Vlada Federacije nedavno je usvojila informaciju Federalnog ministarstva prometa i komunikacija u vezi sa uplatom novca dobiti BH Telekoma u iznosu od 20 miliona maraka, a za realizaciju projekta izgradnje poddionice Šički Brod-Đurđevik. Nadležne službe grada Živinica ubrzano vrše poslove izvlaštenja nekretnina na prvoj dionici koja se odnosi na obilaznicu Živinica. U ovom trenutku možemo reći da postupak eksproprijacije završio negdje blizu 50% i da je u narednom periodu do ljeta možemo očekivati da će se eksproprijacija na lotu 2 završiti, te bi tek nakon toga moglo očekivati izvođenje radova na ovoj poddionici. Znači, prije ljeta ne možemo realno očekivati da krenu sa izvođenjem radova na ovoj poddionici. Podsjećamo da se radi o strateškom projektu saobraćajne deblokade Tuzlanskog kantona. Ukupna dužina saobraćajnice od petlje Šički Brod do Đurđevika iznosi 17,3 km.